Na turniru Vidovdan 2019. desetom po redu učestvovalo je 10 ekipa, organizacija, ustanova i preduzeća koji sarađuju sa 3. pješadijskim bataljonom 5. pješadijske brigade smještenim u Bijeljinskoj kasarni Stepa Stepanović. Saorganizator turnera je Boračka organizacija Republike Srpske, a svesrdno su ga podržali fudbalski klubovi Radnik i Nacional. 3. pješadijski Republika Srpska puk baštini tradiciju Vojske Republike Srpske i proslavlja 12. maj kao Dan Vojske Republike Srpske i 28. jun kao krsnu slavu. Danas prisustujete samo jednom dijelu proslave krsne slave Vojske Republike Srpske. Proslava se nastavlja sutra sa bogosluženjem u kasarni ovdje u našoj kasarskoj crkvi sa nastavkom akademije koja će se držati u parohijskom, odnosno u eparhijskom domu. I time bi se ta svečanost na teritoriji grada Bijeljine završila. Ekipe granične policije BiH, policijske uprave Bijeljina, civilne zaštite, vazduhoplovnog zavoda ORAO, teritorijalne vatrogasne jedinice Bijeljina, Mlina Pavlović kao Komuva Slave, vojnog kluba Nacional, fudbalskog kluba Radnik, borili su se za prelazni pehar koji dobija najbolja ekipa na turniru, a i za pehare koje osvajaju određeni plasmani. Došli smo tu da uveličamo ovaj videodanski turnir kao i svake godine. On je već tradicionalan, ima nekih 10 godina. Svake godine smo uzimali učešće, tako i ove, i nadam se da će potrajati dalje. Mi učestvujemo ovdje već dugi niz godina i zahvalni smo našim, tako reći, prijateljima iz kasarne koji nas pozivaju svake godine. Neke ekipe su i kasnile na turnir, ali iz opravdanih razloga, jer posao je takav. Imali smo neku malu intervenciju tu, prije pola sata, sat, uglavnom stigli smo. Uspješno završeno intervenciju? Jeste, uspješno, kao i većina. Gorjelo je rastinje nisko i na izlazu iz Bijeljine, ništa strašno. Centralnu proslavu Vidovdana krsne slave 3. pješadijskog Republika Srpska puka Oružanih snaga BiH i Vojske Republike Srpske organizovat će komanda Srpske komponente Oružanih snaga u petak 28. juna u porti manastira Osovica u opštini Srbac.